Deo Nišlija koji žive u gradskoj opštini Medijana u subotu će glasati i izaći na birališta po četvrti put. U toj opštini se u subotu 7. maja ponavljaju izbori za odbornike Skupštine opštine Medijana. Izbori se ponavljaju zbog odluke Upravnog suda koja svoju presudu bazira na tome da kod glasanja u prvom krugu na glasačkom listiću gde je navedena ruska stranka izostavljeno je ime doktora Miroslava Milosavljevića, pa se to smatralo da je jedan propust zbog koga treba ponoviti ove izbore. Glasanje za opštinske izbore ponavlja se na svih 48 biračkih mesta. Za ponovljene izbore koji će se obaviti u subotu 7. maja listići se već dele po gradu. Podela je poverena gradskoj upravi i oni će biti podeljeni na isti način kako je bilo i kod prvog glasanja. Kod ponovljenih izbora obično je izlaznost manja. Ono što ja mogu da kažem to je samo da se glasanje odnosi na svih 81.000 birača koji se nalaze na teritoriji naše opštine. Opština Medijana je najveća niška gradska opština, na čijoj teritoriji pravo glasa ima nešto više od 81.000 građana.